Sigurno ste čuli da mlijeko i jogurt mogu pomoći u jačanju kostiju i zuba jer obiluju kalcijumom. A jeste li znali da ovi napici su i dobar izvor vitamina D? Naime, tokom zimskog vremenskog perioda kada nema dovoljno sunca, organizam, tačnije koža, ne stvara dovoljne doze vitamina D. Zato češće treba konzumirati namirnice i napitke bogate njima. Ipak, zbog toga što takve namirnice sadrže mnogo ugljenih hidrata, osobe sa dijabetesom ne bi trebalo da piju mlijeko i jogurt u neograničenim količinama.